Dragi gledalci, još jedan veliki pozdrav. Evo nas u 50. jubilarnom izdanju podcasta Zadnja klupa. Naša i vaša gošća je Gordana Dabić, menadžerica projekta programa jačanja porodica organizacije SOS Dječja sela Bosne i Hercegovine. Gordana, dobro nam došla. Hvala vama na toploj dobrodošlici i na prilici da danas prezentujem program jačanja porodice koji implementiramo u Srebrenici i Bratuncu. Za početak da nam malo kažete o osnovnim ciljevima organizacije SOS Dječja sela Bosne i Hercegovine. Prije nego počnem prezentovati naš program jačanja porodica, kao što si već rekao, ja ću prezentovati ono po čemu smo mi kao organizacija SOS Dječja sela u Bosni i Hercegovini prepoznatljivi, a to je porodični model brige. Taj porodični model brige podrazumijeva staranje o djeci koja su ostala bez roditeljskog staranja, dakle koja su izuzete iz svojih porodica i žive u SOS porodicama. Za one koji ne znaju, u Bosni i Hercegovini djelujemo od 1994. godine i trenutno imamo 2 SOS dječja sela u Sarajevu i Gračanici gdje podržavamo 31 porodicu. U svakoj porodici se nalazi između 5 i 7 djece. Ono što je važno da napomenem jeste da se u SOS porodici njeguju porodične vrijednosti kao i u svakoj drugoj prosječnoj zdravoj porodici. Braća i sestre odrastaju zajedno, a ono što je nekako prepoznatljivost nas kao organizacije jeste da biološka braća i sestre uvijek ostaju u okviru iste porodice. Pored toga, značajno mi je da napomenem da mi djecu i mlade podržavamo na putu ka osamostaljivanju i nakon njihovog formalnog punoljetstva. Imamo 2 kuće za mlade kroz koje provodimo različite vrste programa. Također, ono što je značajno jeste da postoje i posebni programi za mlade čiji je cilj da pružimo podršku mladima u procesu zapošljavanja. Riječ je o socijalnim, u stvari o mladima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. I na kraju, ali ne manje bitno, svakako jeste i program jačanja porodice koji implementiramo u nekoliko gradova širom naše zemlje. Program je nastao kao jedna vrsta preventivne intervencije kako bi spriječili izdvajanje djece od njihovih porodica. Dakle, riječ je o porodicama gdje smo prepoznali da im je potrebna dodatna podrška kako bi osigurali njihovo bolje funkcionisanje. Kada kažem da je prepoznata potreba, to jeste da postoji rizik od izdvajanja djece od njihovih porodica, ovdje najprije mislim na činjenicu da dječje emocionalne, kognitivne, socijalne, obrazovne, zdravstvene potrebe nisu zadovoljene ili su zapostavljene zato što roditelji nemaju dovoljno kapaciteta da odgovore na sve ono što bi osiguralo adekvatan razvoj njihovog djeteta. U tom nastojanju organizacija SOS Dječja sela kroz svoj program jačanja porodica nastoji da osigura sigurno, toplo i ljubavlju ispunjeno okruženje, porodično okruženje nizom različitih intervencija o kojima ću kasnije i govoriti. Dakle, cilj svih programa jeste prevencija odvajanja djece od porodica. Dječja sela sa svojim programima Dječje selo, sa svojim programom podrške mladima i programom jačanja porodica nastoje stvoriti svijet u kojem svako dijete pripada porodici i raste uz ljubav, sigurnost i poštovanje. Pošto se gotovo dotakla dosta toga i većinu stvari si rekla koje se tiču prije svega vaših aktivnosti. Ali evo malo da se pozabavimo i da tako kažemo našom regijom. U Srebrenici ste evo više od pola decenije, u Bratuncu ste također aktivni. Pa evo malo nam objasni kako je sve to počelo u Srebrenici, kako se proširilo na Bratunac, odnosno ove 2 lokalne zajednice koje u suštini jako često posmatramo kao jedno jer su poprilično blizu i onako ljudi su, da tako kažemo, izmiješani poprilično po mnogim osnovama. Upravo tako. 2014. godine naša organizacija je došla na ideju da bi porodicama sa područja opštine Srebrenica zbog različitih rizika i različitih faktora koji mogu dovesti do činjenice, koji mogu u stvari dovesti do toga da djeca budu izdvojena od svojih porodica, da provede i ovaj preventivni program. Tada je urađena jedna studija izvodljivosti koja je potvrdila da porodice jesu u potrebi za ovom vrstom podrške. Naš program počinje 2015. godine u septembru mjesecu kada počinjemo sa standardnim programom jačanja porodica. Nakon toga u svesrdnu podršku Austrijske razvojne agencije od 2018. godine implementiramo novi ciklus projekta gdje smo bili direktna podrška za 100 najranjivijih porodica sa područja opštine Srebrenica. Dakle, fokus nam jeste bila opština Srebrenica, s tim što je komponenta našeg projekta obogaćena i ekonomskom podrškom
temom za koju smo smatrali da je izuzetno značajna u tom trenutku. 2021. godine prepoznajemo potrebu da svojim djelovanjem pružimo podršku i porodicama koje su u Bratuncu i tada počinjemo sa novim programom jačanja porodica pod nazivom Porodice ostaju zajedno, jednaka prava i mogućnosti za sve. Cilj nam je bio također pružiti podršku djeci i njihovim porodicama i osigurati njihovu funkcionalnost, jačati roditeljske kompetencije kako bi što bolje odgovorili na potrebe svoje djece, osigurali njihovo srećno djetinjstvo, a nakon toga smo projekat dodatno obogatili sa 2 komponente. Pored prethodno rečene, odnosno nabrojene ekonomske podrške, mi smo nastojali da fokus stavimo na rodnu ravnopravnost jer smo vidjeli tokom našeg prethodnog ciklusa projekta da je ovo polje gdje je još potrebno značajno raditi, jeste kako bi kreirali zajednicu jednakih mogućnosti i jednakih prava. Ja bih samo da kažem da je nekako cilj programa jačanja porodice postizanje samoodrživosti. Dakle, da naše porodice postignu samoodrživost. Šta to znači? To znači da i pored tog minimuma finansijske nezavisnosti roditelji posjeduju sposobnost da prepoznaju i adekvatno odgovore na potrebe svoje djece i da pronalaze, to jeste da budu aktivni u pronalaženju različitih vrsta pomoći kako bi djeca na kraju ostali u krugu svoje porodice. Tako da ideja je dakle nastala, prepoznata jednim dokumentom koji je potvrdio da porodice u Srebrenici, a kao što si rekao i u Bratuncu, jesu u određenom stepenu porodice kojima je potrebna podrška, pogotovo ukoliko uzmemo u obzir činjenicu da je riječ o nerazvijenim opštinama u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o porodicama, koji su najveći izazovi za ranjive porodice, odnosno šta porodice uglavnom čini ranjivima? Koji su to faktori koji dominantno utiču na taj status? Da. U okviru organizacije, dakle, postoji jasno razrađen upitnik o rizikofaktorima na osnovu kojeg mi procjenjujemo zašto je porodica ugrožena, odnosno koji je to izražen nivo rizika u porodici, tako da govorimo o niskom riziku, o srednjem riziku i o visokom riziku. Ono što porodicu čini ranjivom svakako jeste siromaštvo ili ekstremno siromaštvo, nezaposlenost roditelja, nizak nivo obrazovnih vještina, što je nažalost nekako vrlo zastupljeno u području opštine, na području opštine i Srebrenica. Također nizak nivo obrazovanja roditelja jeste pojava sa kojom se vrlo često susrećemo. Pored toga, jednoroditeljske porodice kao posebno osjetljive i ranjive kategorije, neriješena stambena pitanja ili porodice koje su u riziku od gubitka određenog stambenog objekta, kuće u kojoj se nalazi, neriješena pitanja nasilje u porodici ukoliko je evidentirano ili ukoliko mi imamo saznanja, svakako jesu razlozi da porodica postane dio našeg projekta. Kao što sam rekla, porodice uključujemo u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Ono što je nama značajno jeste da naglasimo u ovom trenutku da zavisno od toga koji nivo rizika jeste prisutan u određenoj porodici, zavisit će i godine učešća porodice u našem projektu. Mi smo vremenski limitirani, kao projekat, sadašnji projekat traje 3 godine, međutim, ukoliko se, na primjer, porodica ima manje izraženih rizikofaktora, svakako da ćemo u tom slučaju trebati manje energije i manje rada sa porodicom kako bi je podržali na putu ka ostvarivanju samoodrživosti. Jednako kao i kada je riječ o visokorizičnim porodicama, dakle to su porodice kada je potrebno 3 ili više godina kako bi mi uspjeli da ostvarimo ono što je i razvojnim planom porodice definisano. Pošto si istakla već neke načine uključivanja porodica, odnosno prije svega sarađujete sa Centrom za socijalni rad, postoje li još neki način uključivanja i kako sve pomažete porodice, evo da sublimiramo, koje su u nekoj od ovih ranjivih grupa, odnosno koje su na neki način u određenoj ugroženosti?
Dakle, navela sam nekako da je naša prva instanca Centar za socijalni rad iz razloga što su oni ključni, odnosno glavni partneri u implementaciji našeg projekta. Porodice se mogu i samoinicijativno javiti za uključivanje u naš projekat. Također imamo dobru saradnju sa svim ključnim, relevantnim lokalnim akterima koji su upoznati sa našim kriterijima za uključivanje i koji redovno prosljeđuju informacije o porodicama koje oni tokom svog rada prepoznaju kao porodice koje je potrebno uključiti, kojima je potrebna dodatna podrška. Također i na lokalnom nivou, to jeste na nivoima mjesnih zajednica, dobijamo informacije o stanju u kojem se određena porodica nalazi i mi imamo naravno svoja saznanja, tako da evo nekako na ovaj način uspijevamo da dođemo do svih onih porodica koje možda i nisu prepoznate od strane Centra za socijalni rad, dakle domovi zdravlja, škole, vrtići, policijska stanica, sve su to naši partneri koji podržavaju implementaciju našeg projekta, ali također i ključni u procesu uključivanja, to jeste preporuke porodicama. Ne znači da će svaka porodica koja bude preporučena biti i uključena u naš projekat. Mi imamo verifikaciju Centra za socijalni rad kada je riječ o porodici koja odgovara našim kriterijumima. Međutim, mi svakako porodicu ne ostavljamo tek tako, čak i ako ne odgovara našim kriterijima, nego je upućujemo na druge organizacije, ustanove gdje bi mogla ostvariti svoja prava. Kada je riječ o podršci koju pružamo, mi pružamo različite vrste usluga, odnosno intervencija. Neke od njih jesu obrazovna podrška gdje je cilj osigurati djeci adekvatan pristup obrazovanju i postizanje što boljeg uspjeha. Djecu potičemo na nastavak obrazovanja, povezujemo ih sa različitim ustanovama koje pružaju i vannastavne aktivnosti, sa različitim organizacijama na lokalnom nivou, upućujemo ih i povezujemo ih sa predškolskim ustanovama i sa školama i također pružamo neku vrstu, kako bih rekla, konkretnije pomoći, a to je pomoć u nabavci udžbenika, u nabavci školskog pribora, plaćanju troškova prijevoza do škole ukoliko isti nisu regulisani i plaćeni od strane opštine. Također finansiramo i troškove upisa u srednju školu, redovno upućujemo našu djecu koja su korisnici programa jačanja porodica, uključujemo ih i upućujemo na apliciranje na različite stipendije i na različite vannastavne aktivnosti i izlete koji se nude od strane drugih organizacija. Nakon toga zdravstvena podrška. Cilj nam je nekako da se oslobodimo tog tradicionalnog uvjerenja da i ne zanemarivanja u stvari zdravstvenih potreba. Nastojimo poboljšati zdravstveno stanje kako odraslih članova porodice, tako djece i mladih. To radimo kroz plaćanje participacije, plaćanje troškova prijevoza ukoliko neki pregled nije moguće obaviti na nivou lokalne zajednice Srebrenica i Bratunac. Plaćamo specijalističke preglede. Također imamo jako dobru saradnju sa domovima zdravlja u Srebrenici i Bratunac gdje i sa doktorima porodične medicine pratimo stanje u određenim porodicama i nakon toga intervenišemo i kroz osiguranje zdravije ishrane, kvalitetnije ishrane, vitaminskih dodataka. Dakle, radimo sve ono što će doprinijeti kvalitetu, boljem kvalitetu i unapređenju zdravstvenih prilika svih članova porodice. Značajna nam je psihosocijalna podrška koju provodimo s ciljem socijalnog i psihološkog savjetovanja, unapređenja psihološke klime u porodici, jačanje emotivne povezanosti između članova porodice, jačamo samopoštovanje i samopouzdanje kroz različite vrste grupnih i individualnih aktivnosti. Jednako tako radimo i na unapređenju roditeljskih, to jeste jačanju roditeljskih vještina. Ono što nam je fokus u ovom dijelu jeste također i borba protiv nasilja. Naša organizacija implementira nultu stopu nasilja nad djecom, što znači da osuđujemo svaki oblik navodnog ili dokazanog iskorištavanja djece. To radimo jednako kako sa porodicama, odnosno odraslim članovima porodica i djecom, jednako tako i sa lokalnim partnerima, jer nam je važno da imamo isti cilj, a to je zaštićena djeca. Ekonomska podrška je nešto, kao što sam navela, dio koji je u stvari obogatio naš program. Kada je riječ o ekonomskoj podršci, dosta toga
radimo kako bi osigurali da mlade osobe ili mladi roditelji ojačaju svoje vještine zapošljivosti. To radimo kroz različite vrste obuka, treninga. Naše mladi ljudi i roditelji pišu CV-eve, prolaze različite treninge za pisanje biznis planova. Ono što nam je izuzetno značajno jeste da u okviru ekonomske podrške podržavamo porodice u pokretanju njihovih mini biznisa, odnosno biznisa koje imaju na svojim domaćinstvima. To u nekim slučajevima znači podrška već postojećem biznisu porodičnom, a u nekim slučajevima potpuno nova aktivnost. I ovdje nam je fokus na rodnoj ravnopravnosti, tako da od 80 porodica koje ćemo kroz 3 godine podržati, 60% njih biće žene. Srećni smo da u ovom momentu od svih podržanih dosadašnjih biznisa veliki broj jesu biznisi koji se realizuju od strane majke, žene iz naših porodica. Neki od tih biznisa koje onako ponosno volimo istaći jesu prodaja i proizvodnja kolača, koke nosilje, odnosno prodaja organskih jaja, prodaja povrća i voća kroz plasteničku proizvodnju, prodaja i proizvodnja lješnika na imanjima naših korisnica, dubinsko pranje, tovni pilići i mnoge druge ideje koje su se pokazale kao načini da porodice ostvare neki redovni mjesečni prihod. Tokom prethodnog ciklusa projekta smo imali dosta registrovanih biznisa koji danas funkcionišu, tako da posmatramo da zaista ovakva vrsta intervencije ima velikog efekta i doprinosi kvalitetu života naših porodica i osiguranju minimuma ekonomske stabilnosti i sigurnosti. Sve ovo što je sada rečeno navodi nas samo na jedan zaključak. Kompletno društvo mora se uključiti da bi se neki problemi prevenirali i da bi eventualno bili riješeni. Rekla si, policija, obrazovne institucije, domovi zdravlja, organizacije, dakle kao što je vaša organizacija ili kao što i mi u svakom slučaju radimo određene stvari. Dakle, u suštini kompletno društvo nekako treba da bude uključeno u rješavanje problema, da tako kažemo, ne samo ugroženih porodica, već uopšte da utiče na izgled kompletne društvene zajednice. Upravo tako. Ono što sam nekako propustila navesti, a izuzetno je značajno, to jeste da mi kao organizacija imamo multidisciplinarni pristup, a taj multidisciplinarni pristup podrazumijeva upravo ovo o čemu si ti, Milojko, i govorio. Dakle, svi svoje pozicije možemo doprinijeti rješavanju problema u konkretnoj situaciji. Mi smo jako srećni da Centar za socijalni rad i opštine prepoznaju problematike porodica i pokazuju spremnost i voljnost da se priključe našim inicijativama također, a kako sam i navela i svi drugi ključni akteri, zaista su tokom prethodnih godina pokazali želju i pružali punu podršku u svim vrstama intervencija koje smo mi kao organizacija prepoznali da su vrlo značajni kako bi neke od urgentnijih porodičnih problematika rješavali. Kao organizacija nekako nastojimo da se što više na lokalnom nivou povežemo i da svi zajedno možemo doprinijeti zdravom i održivom društvu. Polako se približavamo kraju našeg razgovora, pa da te pitam, koji su za vas neki najveći izazovi, koji su planovi uopšte organizacije za period koji je pred nama, šta je to na šta mogu računati eventualno korisnici ili potencijalni novi korisnici? Ono što je stalni izazov organizacije SOS Dječja sela jeste naše nastojanje da osiguramo što bolji kvalitet usluga. Kvalitet usluga jeste ono što nas kao organizaciju čini prepoznatljivim kako na jednom višem nivou, tako i na nivou lokalnih zajednica u kojima djelujemo. Jedino na ovaj način, osiguravajući dobar kvalitet usluga koje pružamo djeci i porodicama, mi ćemo strijemiti ka ostvarivanju našeg strateškog cilja, a to je finansijska samoodrživost, odnosno da unutar granica Bosne i Hercegovine možemo osigurati sredstva za finansiranje naših projekata. Kada je riječ konkretno o programu jačanja porodica, sa novim projektom, kao što sam rekla, započeli smo promociju rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou i organizovali niz obuka za predstavnike lokalnih vlasti. Ono što je vrlo značajno da spomenem jeste da su predstavnici obje lokalne zajednice, dakle i Srebrenice i Bratunac, prepoznali važnost promocije rodne ravnopravnosti
ravnopravnosti na nivou lokalnih zajednica, što je nama izuzetno značajno. U jednoj ruralnoj sredini smatramo da je potrebno i više promjena kako na ličnom, tako i na kolektivnom nivou, kako bi osigurali da se zaista svijest o važnosti rodne ravnopravnosti u svakoj zajednici prepozna. Došli smo polako do kraja ovog izdanja podcasta. Gordana, ja se nadam da će sve ovo što je rečeno prije svega u ovom završnom dijelu da će biti prevaziđeno i da će organizacija zaista raditi u svom punom kapacitetu u periodu koji je pred nama i svakako nadamo se da će što manje potrebe biti za većinom ovih aktivnosti. Prije svega mislim da porodice da će biti sve samostalnije i da će biti u sve boljoj poziciji. Ja se zahvaljujem na gostovanju, želim ti uspješnu ovu godinu, želim uspješnu narednu godinu i organizaciji SOS Dječja sela Bosne i Hercegovine, kao i da naravno nastavimo odličnu saradnju koja je već nekoliko godina prisutna. I još jednom hvala na odvojenom vremenu da pričaš za naše gledaoce i uopšte za kompletno, da tako kažemo, populaciju ovdje koja nas prati eventualno u našoj regiji. Hvala puno i vama na pozivu i evo mi ćemo kao organizacija poželjeti i nama sve ovo što se nam ti poželjeo i nastavit ćemo da radimo sa porodicama i da ih podržavamo na njihovom putu samoodrživosti i samostalnosti. Toliko za 50. jubilarno izdanje podcasta Zadnja klupa. Naša gošća bila je Gordana Petrović, menadžerica programa jačanja porodica organizacije SOS Dječja sela Bosne i Hercegovine. Vi nas pratite na YouTube kanalu Zadnja klupa kao i kroz medijske kanale Zadnje klupe i UX Media. Veliki pozdrav i do narednog viđenja.